إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Zadnji put smo govorili o kupanju poslije dženabeta. Pomijali smo način kako se žena, znači, kupa nakon dženabeta. I sada je na redu kupanje žene nakon poslije porođajnog perioda, čini pasa, i kupanje nakon mjesečnog ciklusa. Kupanje nakon nifasa i nakon hajba biva isto kao kupanje nakon dženabeta, tim što se dodaju neke stvari. Prvo, korištenje sapuna ili šampona ili nečega drugog od sredstava za čišćenje. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada je Esma bint Abi Bekr pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem o kupanju, rekao je, neka kaže neka od vas uzme vodu iz sidr. A sidr je to vrijeme bio, znači, bilo sredstvo za čišćenje, pa se time kupali se mejci sa sidrom i to je plod divljeg lotosa, sa njim se, znači, čistilo. Pa kaže neka uzme taj sidr i neka se dobro očisti sa njim, potom neka opere svoju glavu i kaže neka je dobro protrlja, neka dobro protrlja svoju kosu da dođe voda do korijena kose, a potom neka se sapere. Druga stvar koja se čini pri kupanju nakon stasa hajba jeste raspetanje pletenica. Kazali smo da žena kada se kupa nakon dženabeta ne mora rasposti šta? Pletenice. Što se tiče raspetanja pletenica kod kupanja nakon hajba ili stasa, tu postoji spor među islamskim učenjacima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u ovome prethodnom hadisu koga smo citirali, predstavio bi tada Bekr, ali se nosi Ajša, kaže neka protrlja svoju kosu dobro, neka je istrlja, da se natopi korijen, znači, sa vodom. Kažu, ako žena ima pletenice utegnute do korijena kose, onda ne može to tako uraditi, pa treba da ih rasplete. Treba da ih rasplete. To je, znači, jedan od argumenta koji koriste ovi učenjaci. Mezheb ili mišljenje većine islamskih pravnika, imama Ebu Hanife, Malika, Šafije i drugi, jeste da je to sunnet, da je raspetanje pletenica prilikom kupanja nakon hajza ili nifasa isto tako sunnet kao što je sunnet kada? Nakon dženabeta. Odnosno sunnet. Nećemo kazati sunnet. Nego mustahab je ovdje, a nakon dženabeta se može, znači, kupati bez toga. Znači, u svakom slučaju nije obavezno ni u jednom ni u drugom slučaju.
kažu ovi učenjaci, ovaj hadis koga se spomenuo nije dovoljno jasan. Neka dobro istrlja, može dobro istrljati, možda su potenici i utegnuti, ali tako. Kažu, nije dovoljno jasan hadis, pa ne može biti argument. A kaže, što se tiče hadisa, da je poslanik sa osrem rekao Ajši na hađu, kada je bila u hajzu, pa se očistila, kaže, raspleti svoju kosu i okupaj se. Za ovo nije argument da se raspleće kosu. Jes. Hadis je vjerodostojan, hadis u Buhari kod muslima. Hadis kod Buhari kod muslima. Jasan argument šta da se kosa raspleće. Međutim, kažu učenjaci koji kažu da je mustahab. Kažu, to nije kupanje od hajzu, to je kupanje zašto? Za ihrame. Kažu, to je kupanje za ihrame, a nije za kupanje od hajzu i fazu. Znači, imaju šta? Repliku na mišljenje, hanbelijske pravne škole, koja kaže da mora rasprosti pretenica. Pa kaže, ovdje je kupanje radi ihrama, a nije kupanje nakon hajze, nakon i fazu. Nakon hajze, jel. I kažu Aisha radi Allahu ta'ala anha je usudila postupak Abdullaha ibn Amra kada je naredio svojim ženama da raspleću šta? Pletenice prilikom kupanja. Imam Ahmed, Hasan al-Basri, Tawus i drugi smatraju da je žena obavezna da to učini i to je mišljeno odbro šehu sami u kajim je odgovaro učenjacima koji smatraju da to nije obaveza. Odgovaraju im je na to mišljenje. Kaže, što se tiče hadisa, da je ona bila u ihramima i da je to bilo kupanje dok je bilo u ihramima, kaže, to je tačno. Međutim, je li jače kupanje od hajza i pasa ili kupanje za ihrame? Šta je jače? Hajza i pasa, jer je to kupanje vađib, to je kupanje vađib obavezno, to kupanje za ihrame, sunnet, znači nije važiv, nije obaveza, pa kažu ovo je veći stepen i Allahov poslanik nešto naredio u tome. Pa to odnosi za taj veći stepen, a odnosi se znači za kupanje samo za ihrame. A odgovaraju većini učenjaka kada spomenuli to da je Abdullah ibn Amra ibn Asa, on je nađivao svojim ženama da se rastuću potenci kada se kupaju, ali to im je nađivao kada se kupale nakon dženabeta. Pa Ajša kazala, kaže svašta od Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže, zar im neće reći da obriju svoje glave? Kaže, pa ja sam se kupala sa Allahovim poslanikom, kaže, i nije naredio da ja raspućem po tomu. Pa je znači Ajša ovdje, jeli, korila Abdullah ibn Amra ibn Asa, koji je rata da nije poznavao ovaj propis radi Allahu ta'ala anhu. Znači, na osnovu ovoga, sigurno da je sreće i bolje ženi da rasplete, znači, pletenice, iako kažemo da većina učenjaka kaže da to nije obaveza, već je to mustahab. Treća stvar koju žena treba uraditi kada se kupa nakon vremenska perioda poslije porodni i jeli, poslije ciklusa, jeste da očisti, znači, dobro tragove krvi i da na to mjesto stavi misk, da ne nese miska ili nešto od mirisa, znači da tako spriječi širenje, znači neprijatno od mirisa koji eventualno mogu ostati nakon ciklusa. Nakon kupanja dozvoljeno je čovjeku da presuši svoje tijelo. Govorili smo, kad smo govorili o abdestu, spominjali smo šta je mišljenje džumhura, što se tiče abdesta. Slično to nešto se tiče gusula. Samo hadis da je Mejmuna donijela poslaniku, to vas vreme, jedan komad platna ili peški, jedan da se obriše nakon abdesta, pa je to odbio. Kaže, odbio je, kaže, i otresao je svoje ruke. Učenjaci koji smatruju da to nije, da nije ispravno da se čovjek briše nakon abdesta ili nakon dema, koriste ovaj argument. No, međutim, može biti da je poslanik Falafana odbio taj peškir zato što mu se nije peškir kao peškir da po... Može. Može biti da je odbio što je žurio. Neko da žurio, pa nema vremena da se briše, nego samo odiće i idemo. Jer tako,
Postoji znači možda postoji drugi razlog zbog koga je Allahov poslanik sa osrme odbio šta? Da se briše. A otresanje samih ruku, jel to uklanjanje vode koja je ostala na tijelu? Jeste. Što se isto postiže čime? Peškirom. Sam peškirom na drugi način možda bolje nego tako. U svakom slučaju jedan i drugo rezultat biva isti. Tako je da nema argumenta znači koji ukazuje da je to bilo zabranjeno. Pa je šao sada dozvoljeno da se nakon ovoga, nakon toga čovjek se obriše. A da ne kažemo ako je vrijeme hladno i ako čovjek se dozi napolje, ako može razboliti, čak može dozi sve predom bude vađen. Da se ne razi, jer je obaveza čovjeku da spriječi ovaj izazivanje bolesti. Jeste. Pa ako zna da će se prehladiti, tako da fizično da obaveza može ostaviti da presuši tijelo i da osuši kosu i tako dalje, da se ovaj, pripremi, znači da taj izaz. Ovdje imamo nekoliko pitanja vezanih za gusul. O pitanjima o gusul, da ćemo mogli dogovoriti sigurno još par predavanja, s ovom mesele o kojoj su sam slučaj spominjali i pretpostavke koje navode i tako dalje, ali bi vam to uzelo puno vremena za gostinog, a nismo znači se navikli toliko širiti, nego povećao samo nešto što najbitnije. Nije obaveza čovjeku nakon gusula da se abdesti. Nakon gusula nema potrebe da se abdesti. Ko se abdesti ili ko se ogusuli šarijetskim gusulom, nema potrebe da se abdesti čas i ako nije abdestio prije toga. Uspomenuli da je abdest prije gusula šta? Sunnet. Međutim, čovjek ne praktikuje taj sunnet i ogusuli se, a nije abdestio prije gusula, je li mu abdest ispravan? Jeste, ima abdest. Pored toga što ima gusul, ima i abdest, ali je ostavio je sunnet. Zato što je li veća čisteća gusul ili abdest? Gusul, to je veća čistoća. Pa ono što je manje ulazi pod ono što je veće. I tako je u šarijetu je poznato, jel? Tako je učenja to koji se kad govori o hadisima. U jednom hadisu je došlo da je namaz u džematu da vrijedi za 25 ređa, a u drugom 27. Ima li tu razilaženje kontradiktornost? Nema, jer ono 25 ulazi pošta. Po 27. Pa kad bi kazali da namaz u džematu da vrijedi poput 10 pojedinačnih namaza, je to kada nešto krivo? Nismo. Vrijedio to pude, vrijedi i više od toga. Tako da znači ono što je manje ulazi pod ono što je veće i tako se pomire i tako se pomire hadisi i usklade se njihova značenja. Ajša radijallahu ta'ala anha kaže kako bileže imam Tirmizi i Nesai i drugi u predaji koji ima dobar lanac prenosilaca. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la yatawaddau ba'da al-ghusli min al-janabah. Poslanik sa osvrame nije abdestio nakon kupanja posle ženabeta. Nije se abdestio. A u drugoj predaji stoji da bi se Allah poslanik kupao i klanjao dva rekjata i kaže nisam ga vidjela da bi se nakon toga abdestio. Da se nije Allah poslanik abdestio nakon nečega što je veće samo po sebi od abdesta. Kaže Ibn Omer u predaji koji bliži Abdurazak sa ispravnim lancem prenosilaca, ako ne dotakneš svoje stidno mjesto dok ne završiš sa gusulom, kaže pa koji je abdest bolji od gusula. Ali s tim da u toku kupanja šta? Ne dotakneš stidno mjesto. Što nam kaže da Ibn Omer smatra da dotakneš stidno mjesto šta? Kvari abdest. Kvari abdest. Ono što smo govorili, jeli, da je dotakneš stidno mjesto, da je ispravno mišljenje, da kvari abdest, na što nam ukazuje koji hadis. Busre bin Safvan, je li tako? Imamo hadis Talha ibn Alija, imamo hadis Busre bin Safvan. Kojima smo govorili i dali smo prednost hadisu Busre iz nekoliko razloga. A najjači razlog je to što je hadis jačim lancem prenosilaca, dok je hadis Talha ibn Alija ispravno da je on slab, kako kažu da bi Hatim i drugi. Isto tako, čovjek koji gusulice, dovoljno mu je da nije ti gusul, ne mora nijesti šta? Abdest isto sa gusulom. Jer ima nešto što je samo po sebi veće od čega?
od abdesta, pa ne mora zašto nijeti. Dok hanabile kažu, mora nijeti oba dvije, oba dva tahareta. Ako nijeti samo gusula, ima gusula, nema, a nema čega. A nema abdesta. Međutim, mišljenje većine učenjaka je preče i odobroga šehu sami Zutejmije. Suprotno je, znači rekao učenjacima svoje pravne škole. Znamo da je šehu sami Zutejmije bio koje pravne škole. Hanbelijske. Ali ćete ga naći da u stotine, da ne kažemo hiljade pitanja, razilazi se sa hanbelijskom pravnom školom. Nije znači sredio striktno hanbelijsku pravnu školu, nego je šta? Sredio argument, mišljenje. Jače mišljenje je znači sredio, a mišljenje mora biti građeno znači na argumentu. Možda će neko kazati, kada se gusulimo nema poredka pri abdestu, je tako? Ima li nema? A kazali smo da je poredak šta? Vađib, sjećam što smo govorili o abdestu, da je poredak vađib kod većine učenjaka osim imama Ebu Hanife i nekih pravnika. Kako nam onda vrijedi gusul, a nema poredka? Vrijedi nam abdest u gusulu, a nema poredka tako. Kada bi kazali da obavezno čovjeku da abdesti prije čega gusula, pa da se onda u gusuli, tada bi ne bi bilo ništa sporno, je li tako? Međutim, kada kažemo gusuli čovjek, a nije prethodno abdestio, da pri gusulu nema poredka, skočio u rijeku, nije ti, i skočio u rijeku. I izvije na polju. I kažemo, po većini učenjaka ima abdest, nije dužan da šta? Da strlja tijelo, osim po malicijskoj pravnoj školi. Ali kako može da abdesta nema poredka? Da nije u ovome slučaju izostao šart ili uvjet od uvjeta ispravnosti abdesta, to je poredak, je li nije? Je li nije? Jeste. Ja se razumijemo. Ćemo poraditi. Čovjek kada se gusuli, ako prije gusula uzme abdest, je gusuli se jasno ima abdest. Jer se abdestio prije čega? Prije gusula i taj mu abdest vrijedi. Osim da kažemo da je bio džunup, pa ne može taj abdest vrijediti za šarijetski, jer se mora prije toga očiti. No, međutim, ako čovjek bi bio džunup, pa skoči u rijeku i iziđe sa nijetom da se očisti, bio bi mu ispravan šta? Taharet, odnosno kupanje. Ali kako može abdest biti ispravan, a nema poredka pri pranju dijelova tijela? Pa ruke, recimo, kada je skočio u rijeku, skočio rukama, pa ruke opravo prije čega? Prije lice. A? Jednostavno je zazloga, braću, što je ovdje, Allah najbolje zna, što je ovdje kupanje, kupanje je ibadet za sebe. Ne treba kupanje gledati kroz abdest. Mi kad gledamo kupanje, mi stavimo ispred sebe abdest i onda gledamo kroz abdest kupanje. To je pogrešno. Kupanje je ibadet zaseban. Nema ništa sa abdestom. To je tako. Pa kad se čovjek okupa zbog snage te čistoće, što je stala potrebno veća od abdesta, daje mu šta ujedno i abdest. Ali samo ako se abdestiš, onda moraš imati taj šta? Poredak. Čovjek. Allah sala. Kad se spoje dva gusula, čovjek mora gusuliti se dva ili više puta. Ili više puta. Čovjek, na primjer, uputio se ka Saudijskoj Arabiji i negdje na put primi islam. Ušao, primio islam i uđe u Meku. Ujutro, petkom. I legne spavati prije ulaska u Meku i odunuti se. Koliko se puta mora kupiti? 4 puta. Zbog islama, zbog ulaska u Meku, zbog džunupa i zbog petka. 4 puta treba kupiti. Tako. Tako bi bilo. Pretpostavka, jel? Kada bi se čovjeku spojilo, desi se čovjeku često da ostane džunup petkom. Pa se spojilo 2 gusula. Sada razilaženje islamskih učenjaka oko obaveze ili neobaveze kupanja petkom. Da li može spojiti te ibadete da budu jedan pa da se jedan put okupa ili se mora za svaki od njih okupati poslije? Većina islamskih učenjaka smatra da je dovoljno da se okupa jedan put, da spoji, ali mora nijeti.
mora nijetiti ovdje. Zato što su sve radi sa istom šta. Možete da kaže, zbog čega nisu morali nijetiti i gusul i abdest. Kažemo zato što je gusul veći od čega? Od abdesta. Ali ovdje sve šta? Isti. Pa onda moramo nijetiti to. Mora se to znači nijetiti. Pa čovjek kad ustao, znači ustao džunup, petkom, nijeti ovaj šrijatski taharet od džunupluka i za petak, istao je njegov gusul i ne mora se dva puta kupati. Neki učinjaci kažu mora dva puta. I navodi se predaja vjerodostojna da jedan od ashaba, ja mu se nećem tačno ime, zaboravio sam, ušao kod svoga sina, on se kupao petkom, kaže, sine, je li to kupanje od dženabeta ili je od džume? Kaže, od dženabeta. Idi se, kaže, sad kupaj za džumu. Oni to dokazuju, učenjaci koji to kažu, to je savremene uleme od Ebru Šeha Albani, rahimahullahu ta'ala. Oni kažu, ovaj ashab je rekao sinu, kupao se jedan put, samo se idu i kupaj zbog petka. Kažu da nije dovoljno šta da to kupa jedan put, već mora dva puta, tako. Kako će odgovoriti na ovo mišljenje? Baš tako. Nije tio. On je pitao zašto je ovo bilo kupanje, kaže za dženabe. Nije da to, da je rekao za jedno i drugo, bilo tako ja sam odgovorio. Ne znam u najmanju ruku, jeli? Ali ovdje je rekao ja sam se kupao zbog jedne stvari, sad je tada isto kupao zbog druge stvari. I to je tako, čovjek koji se okupao zbog dženabeta i nije to kupanje za petak, kažemo, hoću sada, ako smatraš da je sunnet, hoćeš sada sunta, ide okupajte za petak. A ako smatraš da je važiv, onda moraš. Jer nije mu znači da bi uvredio taj to kupanje. Ako žena odžunu pisa i nakon toga dobije ciklus. Odžunutila se i nakon toga pola sahta ili sahta ili dva prije što se kupala dobila ciklus. Ispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka je da ne mora se kupati od dženabe. Da ne mora se kupati od dženabe. Jer hajz koga je dobila, je li to veći hadis ili dženabet? Hajz je veći hadis od dženabeta. Hajz je veći hadis od dženabeta. Tako da, ne mora se kupati, nego kada završi joj ciklus, nije ti će šta? Kupanje od hajza ili dženabeta. A ako bi se okupala, nakon što je dobila ciklus, ako bi se okupala od dženabeta, bio bi ispravan šta? Gusul. Nakon toga bi se morala nije samo šta? Ali ovdje jednostavno, zbog nerasipanja, znači vode i tako dalje, onda je dovoljno da se okupa jedan put. Govorimo ovdje šta je obavezno. Govorimo ovdje šta je obavezno. I to je mezhebi mama Ahmeda. Dok kažu neki učenjaci, mora se kupati od dženabeta, potom se mora okupati od hajza. I ovo je mišljenje imama Ata'a i Ibrahima Nehaja, Hasan al-Basri i drugi. Neki kažu da mora opet samo stidno mjesto, pa nakon toga skupati od hajza i nefasa. U svakom slučaju, druga vam mišljenja nemaju osnove i stvarno je da ne mora skupati dok ne završi, znači joj mjesečnica. Dozvoljeno čovjeku da se kupa sa preostalom vodom od supruge. Tako je, jel mi zadnji put neko ovdje pitao na drugom mjestu? Da li je dozvoljeno kupa čovjek sa preostalom vodom od žene? Dozvoljeno je. Navode se hadis koji se razumije zabrana, no međutim, ispravno je da je dozvoljeno i to je stav Ibn Omara, to je stav Ebu Hureyre, to je stav Ibn Abbasa, Hanefijske, Malikijske i Šafijske pravne škole i to je da rivajte od Ahmeda i navodi se vjerodostojnim hadisom da se poslanik sa osrem kupao od onoga što je ostalo od Mejmune nakon kupanja, tako da nema smetnje što da se čovjek kupa. Dozvoljeno je čovjek da se kupa sa svojom suprugom i da budu jedno drugo goli bez odjeće i da gledaju stidna mjesta jedno drugom, to nije šerijetski zabranjeno, nema nikakve strege u tome. Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, kupali smo se ja i poslanik sallallahu alejhi ve selleme iz iste posude, pa smo se, kaže, natjecali i ja gradila sebi, vičem pusti me, a on viče pusti mene. A jedno i drugo smo, kaže, bili džunup. Tako da je, ukazuje hadis da je, jer suprug od supruge nema stidnog mjesta, niti obrnuto, tu nema stidnog mjesta.
tako da hadis u kome se navodi kada dvoje, kada čovjek ima odnos sa suprugom, da se ne razgoličava kao deve što čine. To je hadis daif, hadis nije vjerodostojan. I hadis da gleda pogled u sidno mjesto da uzrokuje slepilo, hadis lažan, nikakve osnove nema. Nema. To ako čovjek čuva sebe, svoje sidno mjesto, da ga ne vidi žena i žena od muža, imaju pravo na to. Imaju pravo na to. No, međutim, da gledaju jedno drugom u sidno mjesto, to ne nema nikakve zapreće šarijata. Zabranjeno je čovjeku da se kupa bez odjeće u prisustvu ljudi. U prisustvu ljudi. Znači, osim supruge, mislio se, jeli? I koga još? I robina, jel? Koji ima. U prisustvu, znači, ljudi, stranaca, ne smije se kupati, znači, ovo to je zabranjeno. Jer Mejmuna kaže u hadisu, kaže, pa sam zasrla poslanika, sa osam, pa se je kupao. Navodi se, spomnio se da se Musa a.s. kupao u govostu da što je rosa ima hadisa u Buhari sa muslima. Kad će o to posmaći? Da bio šerijet oni koji su šta? Prije nas prvo. A je li šerijet oni koji su prije nas? S nama šerijet jel nije? Tu je spor. Kina učenjaka islamske i studentije kaže da jeste. Pod uslovima. Ko nema ništa, što se kosi sa našim šarijetom u tome, i ako ga naš šarijet nije pobio, onda bi mogao biti naš šarijet. U svakom slučaju, ovdje Musa, ali sam se kupao, jer se kupao pred ljudima, jer se kupao odvojeno od ljudi. Da neko je ljudi bio Musa, ali sam. Dokaz, to je hadis u Buharije, da je skinuo, jer se odeći stavio na kamen, pa je kamen počeo bježati. A Musa trčao i uzeo štap, i viče stani i udara po kamenu, stani kad je čekaj me. A kamen bježi, pogledajte te mudrize, koja je to mudriza, da kamen muča, ali sam priča kamenom. Pa je prošao pored ljudi od Benu Israila, koji su smatrali da je Musa kilav, da je Adar. Adar u arapskom znači da je kilav. Pa kad su ga vidjeli, kažu tako nam Allaha, nema ništa od onoga što smo mi pričali, to je laž bila. Allah htio da time pokaže da pokaže da su oni lažovi i da sami potvrde da su lažovi onome što govori. Ko izgubi abdest u vrijeme kupanja? U vrijeme kupanja desi mu se nešto što kvari abdest, ne mora ponavljati kupanje. Završava kupanje, ali mora ponoviti šta? Abdest. Tako da ne bi čovjek mislio da mu to kvari i gusul, to nema ništa sa gusulom. To nema ništa sa gusulom, već mu kvari samo abdest. Mislim, cijelo od klasičnih stvari koje, možete kada bi čovjek nam ribene, kada bi oprao glavu, završio sa pranjem glave, i nakon toga perući tijelo, desilo se tako da izvuči sjeme. Bi to pokvarilo gusul. Ma, vi to moraju s početka ići. To je druga stvar. Mi govorimo stvarima koje kvare abdest, a ne koje obavezuju na gusul koje čini čovjeka da je džunup. Tako da se ovo, znači da se napravi razliku između toga dvoga. I ovo je mišljenje većine islamskih učenjaka, pa teorija, Ezovi Šafije i spomnjega Ibn Kudame, Ibn Mozir i drugi. Dozvoljeno je čovjeku koji je džunupu da odgodi kupanje, ne mora se odmah kupati. Nije obavezno znači da se odmah kupa. Iako je bolje da to učini. Iako je bolje da to učini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je sreo Ebu Hurejru u jednom od medinskih sokaka, kaže mu šta ti je, poselamio se, pa Ebu Hurejra nestao, izgubio se. Pa je došao nakon vremena, kaže, šta je, gdje si bio Ebu Hurejra? Kaže, bio sam džunup, kaže, i mrzio sam da sjedim s tobom, a ja džunup. Pogledajte poštovanje Ebu Hurejra, što niko ne zna da je on džunup. Međutim, zna on i zna da to zna uzvišenje Allah i on iz poštovanja prema poslaniku, sa ozna nije htio sjediti, pa kaže, subhanallah, kaže, zar ne znaš da je, da se mu'min ne može, on nečit, ne može biti nečit mu'min. Mu'min nikada nije nečit. I kad je žena u hajzani pasni, nečit. Zato će često žene kaže ja sam nečista, nisi nečista živa bila. Ti si čista, jednica je čista, ali nisi
spremna za namaz u tome stanju. A ne ja sam nečistio neći, pa to nije dozvoljeno kazir. Jer mu'min inne mel mušrikuna neđez. Mušrici su nečisti, a nisu mu'mini, oni su čisti i svojim tijelom i svojom dušom. Znači, nije obaveza odma da se kupa, nego može odgoditi. Može to odgoditi. Enes ibn Malik kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, obilazio svoje žene, u jednoj noći imao je sa njima odnos, u jednoj devet žena imao, kaže tada, sve devet bi obišao jednim gusulom. Jednim gusulom. Iako je, kada je pitan o tome, kada se je kupao, kaže ovo je bolje i ovo je sreće i ovo je čišće. Jedan se prije kupao, pa kaže Allah poslanik, zbog čega ne učiniš to jedan gusul, sve to spojiš jedan put, kaže ovo je sreće i čišće i bolje. Aptjet u ezja u apher. Tako je došlo u hadisma poslanika. No međutim, dozvoljeno je čovjeku, ako ima više od jedne žene, da ima odnos sa jednom, pa ode kod druge, i da umeđu vremenu samo opere stidno mjesto, to je dovoljno, znači ne mora se kupiti, nije obavezno da se kupi. Dozvoljeno je čovjeku da spava, ali da se prije spavanja abdesti. Prije spavanja abdesti. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kako bilježe Buhari i Muslim, kada je poslanik sa sebi odunut i htio da spava, abdestio bi se, kao što se abdesti za namaz. Kao što se abdesti za namaz. Ovdje abdest za namaz nije obavezno. Ona šrijeska da bi se bio riješan. Jer je došlo u jednom hadisu, kaže se, u jednoj verziji hadisa, to nije autor spomnio ovdje, pa spomnio ovako iz pamćenja. Uglavnom, sjećam se da je Hafiz Muhadžer kaže svom djelu Fethul Bari, da ima dobar lanac prenosilaca, kaže, salijete vodba, inša, neka se abdesti ako hoće. Ovaj dodatak koji je došao u verziji ako hoće nam puno, puno nam je olakšao. To je znači nije vađiv. Iako čovjek ne bi sebi trebalo izvući nikako da legne bez abdesta, bez da bio džunup ili ne bio džunup, u svakom slučaju ima abdest, ali ako ne uradi nećemo kazati šta. Griješan, u protivu da je došla naredba, a on to nije uradio, onda bi kazao da je griješan. Pa kažu neki, navode zbog čega čovjek da se abdesti prije spavanja, a to je džunup. Jer džunupu ne vrijedi šta? Abdest u smislu da on može uzeti sada Kur'an da čita, ako bi kazali da ne može čitati svakom stanju i tako dalje, pa kaže zbog čega da uzma abdest, on se morao kupati. Pa kažu, neki učenjaci kaže kada čovjek ustane, kad se počne abdest, pa kaže što se je odmah okupao. E tako, s toga navedio da se odmah šta? Okupa. Jer dok čovjek ustane iz kreveta, sve mu je teško. Kad ustane iz kreveta, onda lakše. Najteže je ustane, sabah kad čovjek ustane, ustati šta? Odvojiti se od kreveta. To je najteže. A dok čovjek ustane, dok sabu se već druga priča. Dok izvidješ napor je sve normalna stvar, potpuno normalna stvar. Ali ono vrijeme, znači, pa kažu tu, kada čovjek ustane da pođe da abdesti, onda kažu, da se neće tu, onda će se okupati, tako da se riješim toga. Abdullah ibn Kajis je pitao Aisha radijallahu ta'ala anha. Ko je Abdullah ibn Kajis? Ko će mi kaži? Ko je to Abdullah ibn Kajis? Koji je to Asha? Jeste čuli za Ebu Musa Rešarja? To je Abdullah ibn Kajis. To je Abdullah ibn Kajis. Ovdje je ovako spomenut Abdullah ibn Kajis. Jer otak da se odnosi na njega, jer ne znam da ima neko drugi koji je poznat tim imenom, koji se ga nije pojašnjavao auto njegovo ime. Ali Abdullah ibn Kajs, Ebu Musa Rešarja, tako zove. Pitao je, kaže, kako je poslanik sa osvijem činio kada je bio džunup? Jer se kupao, kaže, prije nego što bi spavao, ili bi zaspao, pa se onda kupao, kaže, činio je ovako i ovako. Nekad je činio ovako, nekad je činio ovako. Pa kaže, hvala Allahu koji je olakšao u tom pogledu. Hvala Allahu koji je olakšao u tom pogledu. Jer nije čovjek uvijek jednostavno da se kupa na večer. Nekom je lakše da se abdesti, pa da se okupa uvijek. A nekom je lakše da se okupa na večer. Pa ako počeo je da postupi, što je ispravno je postupio.
Poslanik sa osam kada ga je pitao Omer ibn Khattab o čovjeku koji bude džunup najveće, kaže u hadisu koga bliže Buhari Muslim, kaže neka se abdesti, neka opere stidno mjesto, potom neka spavi. Neka abdesti, opere, ovdje kažem prvo neka opere stidno mjesto, pa onda neka se abdesti, pa onda neka spava. Tako je po ispravnim redukcijom. Je dozvoljeno ženi koja je u hajzu i džunupu da ulaze u džamiju. Ovdje imamo jako jednu prilično dugu raspravu argumenata između učenjaka, jer zaista ovo je pitanje, iako djeluje na prvi pogled jako jednostavno, ono je komplikovano, tiče argumenata, i pa učenjaci puno govorili o njemu, pa možda je najpreće da to ostavimo za naredni put, pošto bojim se da možda neće to moći skoro završiti do jacije. Ima vas to dobro, stara da se poči naše vjede, da se poči na pravi put. Istina, istina. Vas je ala alem, sada je ahmar ala ljima muhammed. Vahana ala ljima sada. Tiče narednih predavanja, ne znam taša kako će biti, pošto sada priprema se da hađi obaveza je dosta, pa uglavnom je onako kanja to uvijek na sakšan, pa ali sigurno od 20. to je možda 20. 19. taj ako bude, onda bilo zadnje nakon toga, od 19. sigurno do druge polovine januara neće biti nikakve predavanja. Znači od polovine, od polovine jeli, decembra do polovine januara neće biti predavanja. Ako bude znači bilo, bit će 5.22. 18. znači bi bio ponedjeljak, utorak je 19. To u 19. bi znači mogao biti onda, ako bude bilo, bit će zadnje predavanje. Do iza hađa, to se hađa ćemo ako bude danas to. Ima pitanja vezano za temu, ne znam se ne bude. Što se tiče uleme, savremena i nova ulema, nema tu neke razlike, savremena ulema i stara ulema. Tim što se spominjao mišljenja, mi bih spominjao znači mišljenja šafijske, hanbelijske, malikijske, hanefijske pravne škole. Ono je isto spominjao mišljenja nekog savremenog učenjaka. Šta je neki od savremenog učenjaka, ovo dobro? To čisto tako spomenuo, znači usput. Ništa drugo, znači nema tu neke posebne razlike. Razlika u tome što ne može se nikada mjeriti sadašnja ulema kao ulema što je bila nekada. To je jasno. Svako vrijeme ima svoga imama, ima svoga šehul islama i svako vrijeme ima svoga Buharija, ima svoga muslima i tako dalje. Znači bilo je, mi kažemo da današnje neku ulemu da su imami. Međutim, gdje je ta današnja ulema od Ebu Hanife, od imama Malika, Šafija, od Ibn Tejmije. Ali u ovom vremenu je imam. On je imam. Znači nema učenjeg, nema bolje vremena. Tako da znači u tome je razlika. A što tiče brijanja brkova, tu postoji spor među ulemom. Ima Malik kaže ko brije brkove zaslužuje da bude kažnjavan, da bude bičevan. Da se odgoji. To nije kaže dozvoljeno. Brijanje brkova. Međutim, u hadisima poslanika je došlo da se navodi
ovaj izrazi koji ukazuju na potpuno čupanje brkova, znači na uzimanje brkova, znači toliko kraćenje kao da ih čupaš, da korijen čupaš iz brkova. A u drugim se spominje kraćenje. U drugim se predan spominje kraćenje. Tako da ja nisam sigurno rekao da se brkovi čupaju, to nisam rekao. Nego brkovi znači mogu se kratiti. Kraćenje da li biva? Poslanik je kratio brkove pa kratio je na misvak. Uzeo jednog čovjeka, stavio mu misvak ovako gore i onda što je prešlo preko misvaka pa kratio. To je ono što došlo su nekako. Od prakse kao praksa ukazuje se da je Allahov poslanik kratio znači preko do godine usne. Međutim, na ovdje čovjek ukazuje da se može puno uzimati. To je razumijevanje hadisa. Razumijevanje znači hadisa ovo ili ovo. Ali ono što se navodi džuzu ševari. Džuzu ševari. Džuzu to je uzimajte kad pogledate u riječnici maratskog jezika iz korijena, znači skraće postane. Tako da je dozvoljeno čovjeku da bilo da ih obrije ili da ih skrati na kornju usnu ili da ih samo ovako potkrati, to je sve dozvoljeno mišala, ali je preče je da čovjek možda izbjegava brijanje zbog toga što je jedan dio lemeta osudio. Sada je zbog toga preče. Ja skratim to se može zadisa se može razumjeti. I čuo sam neke savremene učenjake kažu da je čovjek najbolje da radi kako rade ljudi u njegovom podnebju. Znači, kada vidiš ljude, ako živiš u mjestu gdje ostali ljudi nose bradu i zelene brkove, pa većinom ljudi krate sve brkove uzduž, znači sve uzimaju, uzimaju ti. A ako svi krate samo na gornje usu, krati ti. Znači, da bude što bliže ljudima i da se što manje razlikuje što toga, budući da u šerijetu nije to jasno precizirano. Ali ti sad jedno snimu, To što sam ja spomenuo, prelama se stoljećima iza nas i o tome u nama govori i tako razmijeruje hadis. Ako ti sve ja Dobro. Pa namaz se prima. Da li se prima kao u džematu, je spod među lemom. Ispravno je da ne prima se kao u džematu. Jer poslanik sa osam kaže od isko stigne na jedan rekat, stigo je taj namaz. Zaključujemo se vidite šta? Ako ne stigneš na jedan rekat, da nije stigo na taj namaz. Jer u protivnom hadis je bilo značenje nikakvo. Onda je to bi bilo težanje za čovjek. Da čovjek razumije nešto što nije u šarijetu. Tako da isto na mišljenju Allah je broj zada policiru na jedan rekat, na zadnji rekat bar ne stigne, znači ako je jacija ne stigne na četvrti rekat na ruku, prije nego što imam digne glavu da jedan put kaže Subhane Rabbi el Azim, takav mu namaz nije validan u smislu džemata. A ima nagradu namazu. Ali namaza ima, ali Allah je zna da nema džemata. Osim da kažemo, ako je nije tijelo stigne, pa ga nešto spriječilo, pa zbog nijeta da ima nagradu, u to mi ne možemo ulaziti, sve kod Allaha džemata. Ali što se tiče, znači ovoga, što se tiče nagrade džemata, to na hadisu ne bio imao Allah. Ako je zapis na džemat na posljednjih sjedan, hoće li sreći da se priključi ili da smo ja sam? Ja, i da se je dvojica, da je dvojica, da li je priča da se on priključi, priča da se priključi. Ako je sam došao, priča da se priključi. A ako su dvojica došla, onda se gleda zbog čega su zakasnili. Pa ako su zakasnili iz opravdanog razloga, onda mogu sačekati pa da oni sami dvojicu domaći. A ako nisu zakasnili, ako su zakasnili svojim nemarom, na primjer da su hodali po pijaci i čuju po trgovinama čuju ezan i neće da dođu, ali ćemo kasnije klanjati, onda kaže imam Ebu Hanife, kaže imam Malik, ovako sam čuo šeha Albanija da rekao, kaže da njih dvojica klanjaju svako za sebe. I čak navodi da imam Malik rekao kad bi čovjek kad došao imam u džamiju, kad došao mu jezin u džamiju, učio ezan,
i sad ko 15 minuta, koliko se recimo čeka, ili pola sat, koliko se čeka da je kameta, nije bitno. A tamo hođa ušao sa džematom i gdje u futbol. Zabavio se sa futbolom. I ovaj čekao, nema nigdje hođe, nema džemata. I on sam stavlja. I kada je završio namaz, eto polako hođe ide sa svojim džematom. Kaže, svaki stavlja zastavlja. Jer je on sam bio šta? On je bio džemat, on je slučio jedan i zato je sve znači čuvanje džemata muslimana. Znači da ima jedan džemat, sve su dođe u džemata, imate pet imama i za svakog suba imate po čovjeka, svaki ima i za sebe svoju skupinu koju predvodi, on je ima. Na što bi to ličilo? Gdje džemat muslimana? Znači džemat je jedan, ima taj prvi džemat i ovaj. Tako da hadis u tjedni zvijel u kome se spominje da je čovjek došao u džamiju i da je rekao poslanik sa osnovom, to će podijeliti svojim sadaku, tu sam mislio da čovjek zasačio sa opravdanjem. U protivnom, možete li pojmiti? Imate ovdje na primjer pijac ispred džamije. I ljudi kupuju. I ezan, i čovjek se dozove, dođe na ezan, stanja podne. I drugi dođe nakon toga, hvala sva, sa razli se dvojice, trojice, stanja u džematu, ima jedan drugu sva nagrod. Je li nas tako uči šarijat? Ne uči nas šarijat, zašto je ono taj poziv? Onda bi rekao se, imate sazrali se, imate naroda dva sahta vremena da stanete džemat, ali ko ti ne stanja. Ima džemat, ima imam, ima je znači ovaj gdje se vaša je sada. Tako da je, to je mišljenje jednog dijela, znači sam učenjaka, da nema, znači, nagrade džemati tome slučaju. Allah. Ona je za slanjanje suneta, da smo prije podne, kada bi sastavio četiri sata, znači još i da. Hoće li slanjati, recimo, sjedinu, samo sa zadnje, ili... Kako da slanja i slanja? Nema argumenta koji ukazuje kako se to slanja. Prvo, kod fakiha je poznato da je preče da se razdvoje. Neki dozvoljavaju da se spoji i uzme hadis kod Ebu Davuda za dokaze, u kome se kaže ko četiri sata prije podnevskog namaza sa jednim sjedenjem, čini se da je tako hadis, moram li provjeriti. Zglavnom sjedenje sa ovaj sve rekata skupa ostavljaju se dženevska vrata. Uvijek taj hadis, iako je šef Albani ocjenio dobri sahil džamija, ispravno da je on slab, da ima mahanu lanče. Tako da, kad god čovjek, kao se radi namaz. Ajša radi Allah, ono kaže, sam je vas poslani kao sam se radi namaz, četiri rekata, nemoj pitati o njihovoj dužini ljepoti. Taj sam je još četiri, nemoj pitati o dužini ljepoti. I kao je sve četiri skupa, da je dva po dva. Ne razumiješ iz hadisa da je sve četiri skupa. Jer mi rekao da ona stajala dva rekata, ne pitao da ne posla. A dva što bi ona stajala ako ima između njih šta? Selam da je razvojena. Pa kad je rekla stajala četiri rekata, znači da dozvore stajali četiri. Iako Allah to zani kaže, salatu lejlu ne stane iz mesna, noći namaz se stajala dva po dva rekata. Tako da ovo treće je dva, to je svoji bilo da stajala jednim, znači sjedim kao dva sjedim kao što si većina naših osvanjača koji sledi hanetijski mesad ili ovaj. Šta ću učit na prvom sjedinu? Samo se hijatu ili... Sada ću se prvo, sada je razilaženje, koje je na par zamaze, se hijatu po većini uleme, a kod šafijske pravne škole doda i salame. Doda, salavate, salavate doda. Salame na pravne maze. Salavate dodaje, to je pomišljeno šafijske pravne škole i to ima, ima jako osnov. Ima jako osnov. Jesi zakasnio sa opravdanjem ili zbog nemara? Kad zakasnio zbog nemara, bivaš kažnjen s otim. Znači, bivaš kažnjen s otim da kanjaš sam. Jer nemara ima ezan. Zašto ima ezan? Kad je jednom od selefa, kad su mu kazali, kaže, zašto ti uvijek dvije ezane u džami? Kaže, ezan je za nemarne, a ja nisam nemaran. Ja kad idem u džami, prije što me neko pozove. Ne moram niko zati ganje ti da uđem u džami, ja dolazim prije ezane. Tako. Tako da ovaj, nije znači ovdje pitanje gdje se klanja drugi put. Nego je pitanje da li ti možeš klanja drugi put u džematu, jer sada se ljudi navikavaju, ja znam džamija,
recimo u Jordanu sam bio u jednoj džami gdje od podne da ispunio se džemat, samo se mijenjaju. Jedan završi, drugi dolazi, jedan završi i kamet, samo i kamet slučaju, samo smije ljudi po pijesama hode i ulaze u džamije kako hoće, kad uđe, kalja uvijek u džemat, ne može tako. Ima džemat, ima vrijeme, tako da ovdje ide su onome, znači da li je čovjek svojevoljno, znači ovaj, i svoje nemarnosti zakasnio ili je zakasnio iz opravdanja. Kako iz opravdanja? Jer navodi se da je Omer radijallahu anhu jedne večeri zakasnio na jaci. Ja. Pa nije stigao, pa je izišao na veče, kao kazao je kad ja sklanio sebi jaci 27 puta večera. Pa je sklanio jaci 27 puta. Aha. Pa je klanio jaciju 27 puta, pa je usnio u snu da ispred njega ljudi jašu. A on ostaje. Pa on konja, on ima najbolje konja, ali ne može nikako stići. Pa sedam okrenu kaže, Omare kaže, nemoj se služi. Ti im isti kaže, bio džemat. Zaba je to svi 27 puta klanio, to jeste kod kuće. A sada nije Allah naredio 27 puta klanjaš. Ja ću ti da Allah naredio, ti bi plakao i dan i noć. Misleći da ti je nepravda kakva nam je sve, jel? Tako da je ovaj, ovdje se odnosi znači stvari u tome iz kog razloga je to je zakasnio. Allah ne vidi zato je to cilje i šarijata. Znači nije da ima, da ima svoje mjesto, da ima ulogu. Ne vidimo. A reći, a bilo što je bilo, hala ja sam... Ne znam da je bilo za temu, ti tam gubne nabdje. To je, kad jedne s podvjerom druge, pomoć su dana kvali abdje. A sad će za druge s abdjeom, neka već kažu da ovaj, ako vjerne se sa ove strane, podvjer s pomoć su dana, da se ne kvali abdje. Samo znači je sad lana. A sad kako se to druge? Da. Ne bi se mjesto. Dodir je došao, dodir. Rukom je dodir. Ne možemo kazati da se razlikuje ovo od ruke može biti. Požar. Ali ruka, ovo je dodir. Znači da čovjek, ona ulema koja kaže da dodir žene kvari abdest. Ako je lep to ovako ne pokvari. To je malo daleko. Znači da to ne bude... To je bilo znači jedna velika tema, znači kako je to izmijesto, znači da se znači, jer ako da je to tako ili nije tako. Došao je dobio. Allah je dobio jedno ili drugo, a pitanje, zato nema sigurno jasnog argumenta, to je ištihad, znači čovjek kaže ovo... I ako se ne uradi, kako imao Safan je obaveza, znači obaveza je kao kaže Ibn Hađar, to nam sve se čini u neme da je ovaj Safan je izbijanje Safa, da je to vađibi, da se mora izbijati Safovi. Da ljudi koji ne izbije Safovi da zbiješ, jer poslanik sa osnovim kaže, da se ste umne, sufritakum, au le yukhali sallallahu bejne vuduhikum. Jer ćete svoje sapove poravnavati, jer će kaže Allah vaša lica razudinit, a drugo tebe došla srca razudinit. Pa srca tako je razudinit. Pa znači, a kada nas pogledamo, da srca muslima, jer to srca muslimana će jedina ili razjedinjena? Kod većine muslimana, Allah on muslima razjedinjena. Možemo li kazati da je to razjedinjenje srca došlo zbog ovo što smo svoju namaz? Može biti. Može biti, jer poslani znate, ili će to pojeli danas sa sapoj, ili sve te, tako, dojice može još pojedan ući. Ja gledam na jednoj emisiji, bila jedna emisija, pa je pokazivala tamo neke ali, političare, klanje, Allah sa čuva. I znači, svako njih može, slobodno mogu dvojica proći. Kako je to sap, nešto to liči? Ljudi bježe jedni od drugih, tako da je ostala da sap bude zbijen, znači, ne mora biti toliko da opterećuje starije klanjače, da mogu, ali mora biti znači rano za, mora biti zbijeno, ne može biti znači to sve prostora šeite, da poslani sa osnovom kaže, zbijte sap. Ja kaže, vidim vaše šeitane, pa se prolazi između vas. Pa kaže, neko jeste, kad vi zbijete stopalo u stopalo, onda šeitan ide između nogu. Kažemo, šeitan ne ide između nogu, nego ide između klanjača. Allahu poslani kaže, ja vidim to onega šeitana kako prolazi između vas. Je rekao, između vaše nogu. Tako, između vas, zato što se šta? Odvojeni jedan od drugog. Pa je znači obaveza da se spoji rame uz rame i da se spoji koljeno uz koljeno, stopalo uz stopalo i tako stak bila poravnan i bila zbijen i tako stilni ashab. Allah.
Pa, taj, znači čovjek je dužan, odgovoran je za sebe. Znači kad uveš u stav, ti si odgovoran za sebe, ne moraš, to se mata jača, on ganja čovjeka nogom, ganja ga do ga ne treba u srcu kak i on. Čovjek je naučio znači da se raširi, četiri prsta. To nema osnovne u sunnetu, no međutim, to je odgovara hanefijskom metodu. I čovjek stane na takav način. Ti si dužan da staneš u ravnini svojih kukova, u širini. Ako čovjek spoji, stopalo spoji, ako ne spoji, nemoj ti je ganja svoju nogom, ovaj, onaj što je digao nogu, digao jednu nogu, kaže, haj sad, kaže ganja. Ti si dužan da spojiš se kad ta ovaj, ka sredini stapa ili ka desnoj strani, ovisno s koje strane počelo stapati se. Ako čovjek neće da priđe tebe, pomeni ga, živi ovdje malo, pomeni se. Ako se ne pomjeri, to je njegova stvar, on je odgovoran za to. Zato ne možemo kazati da ima ljudi u stapu koji hoće da stanje nije te da zviju stapu. I drugi ne zviju, ne možemo kazati da se oni griješi. Ima ljudi koji gledaju u džamiju i nije ti da stanja namaz kako? Polako, smireno. Međutim, imam nešto žuri, imam žuri i obavi to na brzinu i ode. Ova ima nagradu, znači nije što je ti robili polako namaz i tako dalje. Tako da ne možemo, dure, znači ovaj, i one koji, ne možemo i dobro, i one koji nisu sapi da ih u isti koštar pa. Znači obavno da čovjeku da vodi brigu o sebi, ali možete uvijek se može ovaj, način, metode i način da se čovjek, znači pomirljom se ukaže da se malo čuje sa. Bar što će nam jedna, ti će stopala, sigurno to je malo veći problem. Koji sam ja vrstio, ja sam ja pravio, nisam. Kaže, imamo kao istio na nas, neka i zadnji nama tisti. Da li se odnosi ima zadnji nama, da se zadnji biti tisti, može li se planjati, poslije je svije, ovaj... To se vi sam. Poslije je svije, i ne da ostavimo pitat da je zadnji, a da klanimo naziv, može li to da ostane tako ili tako, može li se klanjati pitat, uzeti ju pa da klanjamo i tako. Ovaj, odavljujem. Što se tiče prvo, to što kaže da nisu jasne mnoge stvari, pa malo je ljudi kome se jasne. Znači, čovjek se uči, naziva se. Ja kad sam jedne prilike ošao kod jednog šeha i rekao mu, neko pitanje sam ga pitao, kako da ga istražim naučno. Kaže, uradi tako, mi kaže šta ću raditi, ja sam učio što sam počeo raditi, onda sam ga nazvao i rekao, slušaj, sad mi je rekao, ništa nije. Sad si mi sve pomutio i sad ništa ne znam. Kaže, je sam mi sve pomutio, rekao, jes, še, rekao, sve, rekao, halal, sve si mi pomutio. Kaže, kaže, sad počeo učiti. Prije kad ti je bilo jasno, sad nisi ništa znao, jer ti misliš da ti je sve jasno i sve znaš i ne razmišljaš. Ali kad pođeš čitati, kad vidiš šta su ljudi pisali, koliko su znali, i da ti to ništa ne možeš skopčati, onda kad je znaš sad da ne znaš, šta su na početku, sad krenem naprijed kada je sad učin. I onda zaista čovjek kad krene, onda vidi, znači, to je jedan šafija kaže, što sam god više učio, vidio sam koliko sam ne znali. Jer što god čovjek više uči, vidi koliko je pred njega ima, znači, šta mora još prevaliti, koliko puta još mora prevaliti. A što se tiče vitr namaza, čovjek može taj neki vitr namaz odmah posle jacije na početku noći, može u sredin noć, može na kraj noć. Tako je radio Allahov poslanik. Jednom i drugom, u trećem slučaju, kako god je došao iz stana. Kad planjaš jaciju, doniš između toga planjaš noćni namaz do vitra. Bilo da planjaš u polovine noći ili kraj noći. Planjaš noćni namaz. Ali uvijek gledaš da ti je noćni namaz, da ti je zadnji namaz u noć vitra. Da je zadnji namaz. A međutim, došla je u šerijetu olakšica da se poslije vitra mogu dva planjati dva rekjata. Kako došlo u sahihu imama muslima, da je poslanik posle vitra planjao dva rekjata. Neka ulema kaže da je to što sabahski sunnet. Ali ispravno,
za sve dva rekiata i da nisu vezani za sunete, jer sunete su posljedno naznačeni u hadisima. Tako da je istano, postoje čovjek, ako čovjek postoje vitra, ako je stavljeno vitra, recimo, sa imamom u džami, radi i završio vitr, hoće kod svega stanja, noći nama, kažemo, stanjamo dva rekiata. Ili protivno, nemoj stanjati vitra. Nisam sam je uspavao sam se, onda ovaj, da li mogu klanjati, posljednje je Zorana Sisila, mogu klanjati taj pitan, pitan na mas, kako? Možeš klanjati i klanjat ćeš, vidim se na vas, možeš klanjati ili 1, ili 3, ili 5, ili 7, ili 9 rekiata. Koliko klanjaš obično? Klanjaš 3 obično? 3. Kada nastupi Zora, klanjaj 4. Dodaj još 1 i to je to. Ako si klanio 5, dodaj 1, 6. Ako si klanio 1, klanjaj 2. I tebe mi šal. Ne smije izvući nekoga. Kaj si sam? Ne može nigdje sad sam sam. Jer on kad izvuče nego što je on je prekinuo sam. A sad je zabranio prekinuo sam. Neće nije odakle. Kaj ja sam. Kaj što je došao u prvi sap, ti ideš u drugi na kraj, on je došao da kaj u prvom sapu, što ga ti uđeš u drugi? A on neće nego u prvom. On neće najve u prvom sapu, a ti ga uđeš u drugi. Neće niko tako. Ne, ne, ti si dužan da klanjaš kako možeš. Allah ne sreće čovjeka kako mogu uđeš. I hadis koji se kaže da se čovjek povlači je hadis slabi. Bilježi da imam al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti hadis nije vjerodostojan. Slabi hadis. Tako da je rad sa slabom hadis zabranjen. To je mišljenje kod Malikija, kod Malikijske pravne škole, ali je istao da se to ne čini, dođeš, pokušaj se negdje uvuć, ako ne možeš stanjati za imama, to je namaz ispravljen. Jesi. Ste vi prije objašnjavali za... Jesam, mislim. Da ne izvlaš iz štafa... Pa ali sam sad, sad sam skratio, ja sam imao, ja sam imao da iđu već, to je nešto, vidite, ja godio u Bić, kod smo nisli već, na jedan gore karija uči. I on je došao u džamiju, i on je prvi put u svetu u džamiju, još sam veze nema, i on namaz, i on je stao na namaz, i tu je imam sanju akšan, sa jednim džuzom. Akšan, sanju sa jednim džuzom. Inače, ovi egipatske karije, oni su ovaj, oni sanjaju vitr namaz u Egiptu u Ramazanu, ne svi, neki u njih, sa Bekarom, Roman Bekar, uči na vitr na jednom rekiacu, Surel Bekar uči. Yes. I oni sanjaju, oni kad sanjaju podne, jedva uspije završiti prije ikindije. I Kindiju jedva završi prije akšana. Jer vole namaz. Ali on je došao i sanjao dugo, dugo, i sad u mene je, da, prvo nikad čovjek nije klanjao, ne zna ništa, ne. I došao jedan Arab i uzeo ga za vrat i vuko ga tamo negdje, odvuko ga na sve džami, vuko ga, stao ga vuko. Kad je vrti nama, sve je se stao zvojio, umukama, pa šta mu bi, kad je sve nako vuče, kad ja ne mogu mu ništa. Znaš što ljude pozivaju propis, jel? Kad bi poznavali propis, nije ispravno, znači šarijetski nije ispravno. Ali kad ne poznaju kopu, sam mi ti dođeš čovjek, kad čovjek kako ti ga zavane i se učeš da nadam. To se problematiče. Tako da je postupanje po daji s hadisima, ovaj, ima svoji manjkavosti. Ima svoji manjkavosti i stara problema. Laha. Tri je promršć u tri zavranja vremena. Šta je to? Kakav je problem? Nisam, neću ti zavranja vremena, Allah valim, ovaj. Tu je spozni dilema veliko. Hanbelijska i šafijska škola dozvoljavaju, malikijska i hanefijska strane. Isto da više, Allah ne bi zna, ovo je za nijansu do hadisa Ibn Omara kod Buharije da je dozvoljeno. Allah vale, Allah, ali smišljen je jaka jedna iz njih. Već? Tebe. U svakom slučaju to ne kvari, to ne kvari abdest, jer onaj ko je namaz, jer onaj ko je povukao i onaj ko je vratio se korak jedan, to ne kvari, je li? I sad to ne. Ali mi je govorimo, znači, propis je ovdje našto kada da je, da je ovaj, u sredini gdje da poznaju, znači da, da ima takvo mišljenje, da se ljudi vuču se u stavu. Baha. Allah, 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 Allah,
Thank you.